Ruski predsjednik Vladimir Putin pali svijeću u znak sjećanja na žrtve masovnog ubista u muzičkoj dvorani u blizini Moskve. Ožalošćeni polažu cvijeće na improvizirani spomenik u Krokus City Hallu, mjestu najsmrtonosnijeg napada u Rusiji u posljednjih 20 godina. Zastave u Kremlju spuštene su na pola koplja, a Putin je proglasio dan žalosti. Sve je počelo u petak. Napadači su upali u zgradu sa automatskim oružjem, a potom prema ruskim istražiocima upotrijebili zapaljivu tečnost kako bi zapalili objekat. Vlasti kažu da su uhapsile 11 osoba osumnjičenih za napad i privele ih u sjedište ruskog istražnog komiteta u Moskvi. U momentu kada su spasioci počeli kopati poruševinama, od Krokus City Halla ostalo je samo zgarište. Američki zvaničnici kazali su da iza napada stoji afganistanska podružnica terorističke grupe Islamska država, poznata kao Islamska država Korasan. Međutim, unutar Kremlja zvaničnici su počeli optuživati Ukrajinu za umješanost. Putin se obratio naciji i bez dokaza rekao da se napadači kreću prema Ukrajini i da im je pripremljen prolaz na ukrajinskoj strani za prelazak granice. Takvu tvrdnju opovrgla je podpredsjednica Sjedinjenih američkih država Kamala Harris. Ne, ne postoji nikakav dokaz. Zapravo ono što znamo je da je Isis Korasan po svemu sudeći odgovoran za ono što se dogodilo. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao je, citiramo, Putin i drugi nitkovi samo pokušavaju okriviti nekog drugog dodajući da su ruske snage koje su izvršile invaziju na njegovu zemlju mogle zaustaviti takav smrtonosni napad da nisu bile zaokupljene ratom. Slažući kockice od te noći, ruski istražioci kažu da su pronašli oružje i druge dokaze povezane s napadačima. I dok su se mediji izvještavajući ispred ruskih ambasada i konzulata fokusirali na još uvijek misterioznu smrt opozicionog lidera Alekseja Navalnog, ispred ambasade u Srbiji ljudi su položili cvijeće, zapalili cvijeće i upisali se u knjigu žalosti. Kako broj žrtava raste u znak solidarnosti, Ujedinjeni Arabski Emirati osvjetlili su kultne zgrade ruskom zastavom.